Teorija pustih zvuči lako, ali evo zašto nije. Rad s knjigom Teorija pustih otvorio nam je prostor za nešto puno dublje od samog čitanja. Ovo je jedna od onih knjiga koja traži kontekst. To znači da njezina vrijednost ne leži samo u samom tekstu, nego u načinu na koji se čita, te dobiva pravi smisao kroz dijalog, razmjenu perspektiva i susret različitih mišljenja. Na prvi pogled, poruka knjige je lako shvatljiva i jasna. Pustiti druge da budu ono što jesu i preuzeti odgovornost za vlastiti način postavljanja u odnosima. Zvuči jednostavno, ali u praksi to rijetko ide tako lako, jer to nije tehnika koja se uči na pamet ili vježba. To je proces psihološkog sazrijevanja i dubljeg razumijevanja sebe. Kroz zajednički rad i refleksiju postalo nam je jasno da pustiti u kontekstu ove knjige ne znači povući se, odustati ili se emocionalno distancirati kada nešto krene krivo u odnosu, što se često događa u praksi, jer takve situacije su stresne, ponavljaju se često, čini nam se da nemamo rezultata ni pomaka, pa se ljudi umore i jednostavno odustanu. Zato u sigurnom prostoru razgovora učimo prepoznati i razumjeti te reakcije, kanalizirati frustraciju i razočaranje, te postupno razvijati kapacitet za prihvaćanje stvarnosti kakva ona jest. Cilj kojem težimo u razgovoru bi bio ne odustati od odnosa kad smo tjeskobni i nemoćni, nego ostati u odnosu, ali na drugačiji način, svjesnije i najprije sa razumijevanjem samog sebe. A to nije lako. Niti postići svjesnost o tome, niti izdržati frustraciju takvog momenta. I upravo tu počinje stvarna promjena. Kada pročitano prestaje biti samo ideja i postaje osobni uvid. Tada postupno prestajemo pokušavati kontrolirati ono što nije naše i počinjemo preuzimati odgovornost za ono što jest. Ovaj nas proces vodi prema zrelijem odnosu, ne samo s drugima, nego najprije sa samim sobom. To je razlika između čitanja koje ostavlja kratkotrajan dojam i iskustva koje potiče dublju osobnu promjenu.